Tušić izmiješao karte za Bosnu i Hercegovinu, Begović, Bičakčić, Kolašinac, Mujdža, Sead Salihović, Lulić, Anel Hadžić, Izet Hajrović, Haris Medunjan i Zvezdan Misimović. Na klupi Fejzić, Avdukić, dakle dva golmana, Šunjić, Hadžić do Lulića, bit će ovo aut za našu reprezentaciju. Misimović čini se da ovdje nije bilo ofsajda, Vedad Ibišević, velika prilika, odlična povratna lopta. Odnosno Hajrović je bio desno i Bišević je promašio ovdje 100% priliku. Divna lopta je to bila Zvezdana Misimovića, izigrana odbrana Santosa. Evo pogledajmo još jednom, nije bilo govora o ofsajdu. Hajrović dobro primio, odigrao u sredinu. Nevjerovatno da ovo nije pokupio u gol Vedad Ibišević. Do duše zasmetao mu je tamo malo i Patrik. Taman je toliko reagovao da omete Ibiševića da postigne. Mujdža neće centrirati, vraća loptu za Izeta Hajrovića. Pokušavaju naši ponovo po toj desnoj strani, uspjeli sada proći Mujdža, centaršut Mujdže, Lulić glavom i dobra prilika, ostaje 0-0. 18. minut nakon one šanse iz 14. minute Vedada Ibišević. Blaga upala Ahilove pete u pitanju kod Spahi, ali neće biti problema za igrača on. Ovo sada možda prilike za Santos. Žilmar. Nije ovo bilo loše ni malo od strane Žilmar. Baci sada prostor fudbalerima Santosa za neku ozbiljniju kontru. Caio Henrique, spominjao sam ga, 17-godišnjak. Nije ni ovo bio loš šut Fernanda. I sigurno je da će potom je Asmir Begović vječno pamtiti ovu sezonu 2013-2014. Sada Anel Hadžić gubi loptu. Fernando prema Wendersonu, lijevom beku, koji se iznenada ubacio. Wenderson i uspio je proći, sada prilika za Santos. Dobra odbrana Asmira Begovića. Ovo je sada jedna oduzeta lopta Hajrovića i Bišević. Ima desno Hajrovića, lijevo je Misimović, odlučio se za Hajrovića i Bišević. Mislim da će ovo biti korner, da je Paulo Roberto dirao ovu loptu za Mujdžu. Mujdža i Hajrović, ovo su pozicije Izeta Hajrovića, znamo da ima fantastičan šut. Ponovo ga je oprobao Izet, ali ide to pre. Objavili su to Njemci na svojoj zvaničnoj stranici, bila stigla i zvanična ponuda Manchester Uniteda koja je odbijena, ali daleko od toga da je tu gotova priča. Evo prilike i ovo je 1-0. I ovo je 1-0, Bosna i Hercegovina vodi, Izet Hajrović je strelac. Iako je lopta izašla iz gola, na asistenciju Senada Lulića, Izet Hajrović postiže pogodak slabijom desnom nogom. I evo u 34. minuti konačno dolazimo do vodstva. Evo još jednom Lulić, duga lopta, užasna reakcija lijevog beka Wandersona. I ovo je bio očigledan pogodak, nema potrebe za ovim zvižducima sa tribina, mada je razumljivo da brazilska publika ne bi htjela. Mada evo sada ovako kad vidim ovo izgleda na liniji, međutim ne, ovo je čist pogodak kao suza. 1-0, 34. minut, Izet Hajrović na Slonovača i Meksika, naravno za oni koji ne znaju i prijateljske utakmice se računaju na toj Fifinoj listi. Evo sada dobre akcije po desnoj strani, Izet Hajrović, ali dobra reakcija Dijega. Ovo je moglo biti opasno i Bišević traži prostor za udarac i Bišević. Divno to krenuo Vedad Ibišević. 2-0 vodi Bosna i Hercegovina. 2-0 vodi Bosna i Hercegovina, 41. minut utakmice. Ima nešto da kaže kapiten Gustavo Eugenio Vedadu Ibiševiću, ali mislim da nemaju razloga ljutiti se. Evo ovdje Hajrović je ubacio. Diego prvo dobro intervenisao. Hadžić je natječao na tu loptu, čini mi se, koja je došla onda nekako do Ibiševića. I onda reakcija pravog majstora, gol getera Vedada Ibiševića. Pogledajte ovdje, pronašao prostor za udarac i pogodio. 41. minut, Bosna i Hercegovina, Santos 2-0. A koliko je prekid, Begović to hvata. I onda jedna divna duga lopta na desnu stranu za Mensura Mujdžu, koji je sam, koji ima mnogo prostora. Mujdža lijevo za Lulića. Dobar prijem Senada Lulića, odlična lopta za Ibiševića. I ovo je iz udžbenika. Ovo je iz udžbenika, bukvalno u 4 poteza. Begović je bacio loptu Mujdži rukom, daleko Mujdža okrenuo stranu za Lulića, koji je produžio za Ibiševića. Dakle, golman i 3 fudbalera su u ovoj akciji.
dotakli loptu. Pogledajte, divna reakcija Lulića prije svega. A golgeter kakav je Vedo Ibišević ovo ne propušta zabiti. 45. minut. Posljednji trenuci prvog poluvremena. 3:0 vodi Bosna i Hercegovina. Volio bih kada bi vidjeli još jednom čitavu akciju koja krenu se ispravljaju mi, odnosno kolege u režiji. Licitacija traje do nedjelje, a licitirati možete na mail licitacija@facetv.ba. Da vidimo sada Sušić. Dobro je sve uradio Tino Sušić, pronašao prostor za udarac, ali šutirao preko. Toni Šunjić, sada velika greška Šunjića, 100% prilika za Santos, ali Asmir Begović brani. I onda prečka. Nedopustivo. Pa Višća odlično je prošao, Edin Višća, povratna lopta, Sušić, odličan dribling. Dobar udarac je to bio Sušića, slabijom desnom petom Sušića. Višća mnogo je brži od Patrika Višća, dobar centaršut Ibišević, pa Lulić. Povratna Lulića, Ibričić. Ovo je bila dobra prilika za našu reprezentaciju. I raščišavaju to nekako fudbaleri Santosa. Možda prednost sudija, Pucinelli na lijevu stranu za Kajo Enrikea, 100% prilika. I kako loša reakcija Kajo Enrikea. Nevjerovatno da je odlučio. Do prilike nema ni vremena. Ibričić dosta je usporio ovaj napad. Ibričić. Pa Višća. Sušić na drugu stranu, nije bilo nikoga. Evo lopte do Ibričića, šutirat će Senijad, ipak ne. Lulić, velika prilika. Evo pogotka, nije bilo ofsajda. Senad Lulić, 62. minuta, Bosna i Hercegovina vodi 4:0 na asistenciju Senijada Ibričića. Mogla se i ranije završiti ova akcija, ali eto, na svu sreću ovako je bolje ispalo. Sam je ostao, evo vidimo još jednom nakon ovog centaršuta Sušića, sam je ostao Lulić na lijevoj strani. Dobro je to vidio Ibričić, asistirao mu, a Lulić lagano vanjskim dijelom stopala, desnom nogom pogađa za 4:0 vodstvo Bosne i Hercegovine. Medunjanin odlično presječena lopta, Ibričić sada ima dosta prostora, Ibričić, Višća se lijepo otkrio i rutinski je to završio Edin Višća. Divna lopta prije svega Senijada Ibričića, još ljepša završnica Edina Višće. 78. minut, Bosna i Hercegovina Santos 5:0. Jedna oduzeta lopta Medunjanina na sredini terena i onda Ibričić, rekao bih, u svom stilu poznat po tim sjajnim pasovima. Evo vidimo, odlično se kretao Višća i onda lagano zaobišao rezervnog golmana Džona. 5:0, Edin Višća zaista igra u sjajnoj formi. Njegov Istanbulspor se vratio u prvu tursku Super ligu. On je odigrao 34 utakmice. U prethodnoj sezoni postigao 10 pogodaka i 10 puta asistenta. Ranješ, centaršut. Sušić, dobar udarac. Čini mi se da je lopta zakačila neko. Višća desno za Ibričića koji je ostao na toj desnoj strani nakon što izveo korner. Ibričić sada 1-1, opasan je Ibričić. Nezgodan udarac Senijada Ibričića, ispružio se u 62. minuti Senad Lulić, u 78. minuti Edin Višća. Evo sada dobre prilike, Fernando na drugu stativu, 5:1. Odlično je izveo Fernando, mora se priznati. 5:1, pa moram reći da su ovi mladi fudbaleri Santosa zaslužili da postignu bar jedan pogodak, s obzirom na to koliko su prilika stvorili daleko kvalitetnijoj ekipi, što naša reprezentacija u svakom slučaju jeste. Strijelac, dečko sa brojem 16, Joao Igor, on je, podsjetit ću vas, jednom izašao sam na Begovića, nije ga uspio savladati, da nedugo nakon toga pogodio prečku, a sada nakon ove divne asistencije Fernanda nije mu bilo teško